Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Direktor javnog preduzeća Infrastruktura železnice Srbije i još tri osobe uhapšeni su zbog sumnje da su primali i davali mito u postupku eksproprijacije zemljišta na trasi planirane izgradnje brze pruge, izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Osmaci će na kraju godine polagati završni ispit po novom modelu, a sasvim drugačiji bit će i način pregledanja njihovih testova. Ovo je za novosti najavio ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije Mladen Šarčević. U pripremi je novi model male mature prema kome bi zadaci iz matematike i srpskog, odnosno maternjeg jezika, trebalo da ostanu slični sadašnjima, a drugačije bi izgledao treći test. Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine raspisala je šest javnih konkursa, čiji je cilj finansiranje i sufinansiranje razvojnih projekata u više oblasti, objavljeno je danas. Pokrajina traži projekte u oblastima vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, saobraćajne infrastrukture, energetske efikasnosti, predškolskog i osnovnog obrazovanja i vaspitanja i razvoja sporta. Konkursi su otvoreni do 24. januara, a sredstva za finansiranje i sufinansiranje izabranih projekata obezbeđene su budžetom autonomne pokrajine Vojvodine za ovu godinu. U Sremu je trenutno bez posla blizu 13.000 ljudi, najviše ih čeka posao u Sremskoj Mitrovici čak 3.500, dok je najmanje nezaposlenih u Pećincima svega 780. U opštini Stara Pazova, koja beleži najnižu stopu nezaposlenosti u Srbiji, bez posla je nešto više od 1.400 lica. U prethodnih 5 godina, samo u Sremu, otvoreno je oko 20 fabrika, što ovaj deo Srbije čini najrazvijeniji. U prilog tome ide činjenica da je u toku prethodne godine 6.000 ljudi našlo zaposlenje u Sremskom okrugu. U cilju da se pomogne trogodišnjem dečaku sa smetnjama u razvoju i njegovoj porodici, Crveni krst Stara Pazova pokrenuje humanitarnu akciju prikupljanja novčanih sredstava za kupovinu specijalnih medicinskih dečijih kolica. Crveni krst je izdvojio određena sredstva, ali je za kupovinu specijalnih dečijih kolica potrebno još 80.000 dinara. U nedelju, dakle sutra 12. januara, na bazenima između Stare i Nove Pazove od 11 sati, svi ljubitelji automobila moći će da se druže i doniraju novac. Sugrađani koji žele da učestvuju u kupovini dečijih kolica, finansijska sredstva mogu uplatiti i na žiro račun Crvenog krsta u Staroj Pazovi 340-1309-77. Teniska reprezentacija Srbije plasirala se u finale ATP Kupa u Sidneju maksimalnim rezultatom, pošto je i srpski dubl Viktor Trojicki Nikola Ćačić bio bolji od ruskog Konstantin Kravčuk Temjuras Gabašvili. Srbija će sutra u finalu igrati protiv pobednika drugog polufinala između Španije i Australije. Sutra nas očekuje umereno da potpuno oblačno i suvo vreme, vetar slab severni i severozapadni, krajem dana uz kretanju na jugoistočni, jutarnja temperatura od -2 do -3, najviša dnevna od 2 do 8 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijetno.